Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo plasirao je tokom prošle godine 600 miliona dinara budžetskih sredstava namenjenih za oblast stočarstva. Moglo se čuti na protekloj manifestaciji Sremski ručak čobanski u Bačincima, a koju je otvorila Ljiljana Petrović, pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu. Na manifestaciji smo mogli vidjeti i mlade uzgajivače ovaca, a jedan od njih je i Aleksandar Trifunović iz Ibarca. Evo imamo ovdje Ilde Fransa i imam Romanovsko, tako da tim se bavimo genetikom, tako da koliko radim. Koliko ste već u ovčarstvu? Pa sa nekim prekidom od 5 godina što bi u inostranstvu, sad evo uzastopno 2 godine za redom da držim ovce. Tako da. I šta trenutno, koji je to broj imate? Trenutno je negdje oko 220 komada, bilo jedno vrijeme nešto je više, sa jagnjadima ima oko 110 plotkinja. Ovo ostalo su prateće kategorije. Nešto smo obnova vozili iz Češke, evo ovaj primjer radi. Imamo i sad nešto što je u karantinu, što isto stiglo ove godine iz Češke, tako da bavimo se genetikom. Ima što ide i na klanje, normalna stvar, ali pretežno za rasplod prodajemo. Na štandu ovčara domaćin je bio Dragan Milinković iz Bačinaca, koji je o stanju u ovčarstvu rekao sljedeće. Ja volim ovce i to stvarno mora voliti da bude ljubav prema ovčarstvu, da bi ljudi radili, a od mlađih proizvođača malo ih je, jako malo, i trebalo bi više stimulacije za mlade poljoprivrednike, za mlade ovčare da to nastave, da održe tradiciju u ovim teškim danima kroz što prolazimo sve. I računica je sad ravna nuli, čak i minus što se tiče ovoga, ali nadamo se boljeg i nadamo se da ćemo održati to ovčarstvo naše, da ćemo izgurati ove teške dane, da će doći bolji dani. Sad ostaje na nama da izdržimo i da vidimo hoće li nam država pomoći. Kako je najavljeno na ovoj manifestaciji, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu nastavlja i u ovoj godini ulaganje u oblast stočarstva.